Aktuelna epidemiološka situacija je dobra u smislu nevelikog broja registrovanih na nivou okruga, moram to da kažem, s obzirom na broj obolelih u Srbiji. I podatke za Srbiju, to je blizu 1900, od tog broja 914 vada laboratorijski potvrđenih. Zvanično nas Pirotski okrug na nivou Republike vode sa 10 laboratorijski potvrđenih slučajeva, što jeste, ali mi imamo još 5 koji su po definiciji slučaja za male boginje, male boginje klinički i epidemiološki ispunjavaju uslove, tako da je ukupno 15 na nivou okruga. Od tog broja 2 su iz Dimitrovgrada, 1 iz Bele Palanke i ostalo iz Pirota, 1 iz Babušnice. Da li je bilo nekih komplikacija tokom bolesti kod ovih pacijenta? Pa jedino ovo prvo obolelo dete je imalo pneumoniju i jedna medicinska sestra je imala traheitis. Nije bilo ozbiljnih komplikacija, tipa upala uva ili pneumonija, upale mozga i tako. Za sad na ovako malom uzorku od 15 obolelih, uglavnom su imali lakšu kliničku sliku. I svi su dobro. Kada se otkrije, praktično isto je bitno jako da su u izolaciji, da ne idu na radno mesto narednih 15 dana, bar kad se otkrije, oni jesu zarazni pre izbijanja ospe, i da smanje kontakte. Koliko ćemo uspeti da suzbijemo epidemiju, vidjet ćemo.